Veliki broj vernika danas se uputio u crkvu Uspenja Presvete Bogorodice u Šidu kako bi uz molitve obeležili jedan od najznačajnijih praznika Srpske pravoslavne crkve i slavu ovog hrama. Liturgijom je načastvovalo više sveštenika. U prazničnom duhu osvećen je slavski kolač, a nakon liturgije krenula je litija oko hrama. Evo, Bogu hvala, mi danas proslavljamo veliki bogorodičin dan, bogorodičin praznik, praznik veliku gospojinu ili u našem narodu poznat i kao praznik Uspenije Presvete Bogorodice. Mi se danas sećamo i činimo pomen na upokojenje Presvete Bogorodice, dan, dakle, kada je ona usnula u Gospodu i kada je duh svoj predala Hristu Gospodu i kada se u telu uznela na nebo. U istinu, veliki sveti dan, dan, dakle, kada se utvrđujemo u veri, u nadi, u ljubavi ka Gospodu našem Isusu Hristu, a posredstvom Presvete Bogorodice. Mi se, dakle, danas posebno molimo Gospodu za spasenje roda našega i sva dobra posredstvom Presvete Bogorodice, verujući da njena molitva velika i da će ona umoliti Sina svoga i Boga našega da nam podari sve što nam je potrebno za spasenje i za nasljeđe života u večnosti. Naša novopodignuta crkva ovde na istoku u gradu Šidu posvećena je upravo ovome prazniku, dakle velikoj gospojini, i danas molitveno, liturgijski prema tipiku naše svete crkve slavimo, dakle, Gospoda, trojičnog Boga, Oca, Sina i Svetoga Duha, kao što rekao, posredstvom Majke Božije, čije sveto uspenje danas veličamo. Više sveštenika danas služi svetu liturgiju ovde u našoj svetinji. Sabiramo se, činimo molitveni sabor, slaveći Boga, slaveći Presvetu Bogorodicu i njenu svetu uspenje. Dan Uspenja Presvete Bogorodice je praznik žena, majke i dece, a prethodio mu je dvonedeljni post. Nakon održane svete liturgije u porti hrama priređeno je posluženje za sve vernike.